Zgrade su najveći potrošači energije u Srbiji, na koje odlazi oko 40% ukupne finalne energije i predstavljaju najveći potencijal za uštede. Ekonomska i energetska kriza sa sve primetnijim efektima klimatskih promjena nameće potrebu korištenja visokih standarda u novogradnji, kao i provođenju optimalne energetske obnove postojećih stambenih objekata. U želji da smanje potrošnju energije i poboljšaju komfor, stanari višespratnice u Somboru odlučili su da se organizuju i preduzmu konkretne korake. Nalazimo se na adresi Gruje Dedića 20, gde smo prošle godine završili fasadu. Stanari su se žalili konstantno na visoke račune energane i onda smo im predložili da možemo da uradimo fasadu. Naravno, pre toga smo tražili 2-3 firme ponude i najbolju ponudu su stanari prihvatili. Od 700 do 1500 evra je bilo po stanu, u zavisnosti od kvadrature stana. Pričali smo malo o detaljima kroz nekoliko sastanaka oko termina izrade, cene i bilo je potrebna većina da bi se uopšte krenulo neko izvođenje radova. Ko većinu smo obezbedili. Dok je rađena ova fasada, iz susednih zgrada su se pojedinačno stanovi javljali izvođaču radova da se i njima uradi isto to. 60% potrebnih sredstava prikupljeno je i uplaćeno izvođaču koji je započeo radove. Ostatak sredstava je isplaćeno u 6 mesečnih rata. Period otplate uložene investicije na termoizolaciju spoljnih zidova je oko 8 godina. Ljudi koji su izvodili radove su to radili profesionalno, deluje mi kvalitetno i cena je prihvatljiva. A što se tiče benefita, iskreno osjeti se leti, hladnije u stanu, tako da ja imam utisak da je ta izolacija popravila stvari. Postavljanjem termoizolacije na spoljne zidove debljine 10 cm tehnički su smanjeni gubici za 25%, poboljšan je toplotni komfor stambenog prostora i produžen je životni vek zgrade. Uvećana vrednost nekretnine podsticaj stanarima i za nove investicije. Fasada je urađena prošle godine u maju i zadovoljni smo izgledom fasade i celokupnom investicijom. Također smo počeli sa skupljanjem sredstava za menjanje krova, trebalo u skorije vreme da se realizuje. Poboljšanje energetske efikasnosti zgrada donosi uštedu energije i novca, ali i pomaže rešavanju nekoliko velikih društvenih izazova kroz smanjenje emisije CO2, povećanje energetske stabilnosti i kreiranje novih radnih mesta. Sa druge strane, energetska efikasnost doprinosi povećanju životnog standarda, produženju životnog veka zgrada i povećanju njihove vrednosti.